Šta mu je dao da se ova dva, njegova ajeta kreću i da to bude način računanja vremena. I to je sve po određenom preciznom sistemu koji se ne mijenja i ne remeti. Ako bi se neko zapitao kako to dan se smanjuje, dan se produžava, jeste, to je sve odredba našeg gospodara. To je sve odredba našeg gospodara i to je tako programirano. Kako se ne desi da u zimskom periodu, na primjer, sunce zađe na večer u pola devet kod nas? A u ljetnom periodu se dešava. I svake godine sunce se kreće tom istom putanjom. A Allah Želešanu će, kada On bude htio, kada se pojavi veliki predznak sudnjeg dana, narediti suncu da se vrati odakle je došlo. Kada se sunce pojavi sa zapada, neće više tada biti teube ili pokajanja. A zapamtite, kao što sunce izlazi sa istoka svako jutro, tako će se pojaviti sa zapada i to će biti veliki predznak sudnjeg dana, jedan od velikih predznaka sudnjeg dana i nema više teube i pokajanja. Tada će ljudi koji budu živjeli u tom periodu znati da nema više spasa i da nema više ni mogućnosti pokajanja ni traženja oprosta. Zalike taqdirul azizil alim. To je odredba silnoga i sveznajućeg. Uzvišen je Allah tebareke ta'ala nam spominje i govori nam kako on iz živog izvodi neživo, iz neživog izvodi živo i govori nam o svojim odredbama, o onome što je on odredio da se dešava u ovom pojavnom svijetu. O tome kako je on učinio da zora sviće, o tome kako je on učinio noć za počinak, o tome kako je on sunce i mjesec odredio da se kreću za računanje vremena, da imamo na osnovu čega da računamo vrijeme. I Allah tebareke ta'ala na kraju kuranskog ajeta kaže zalike taqdirul azizil alim, to je odredba silnog i sveznajućeg. Allah dželle šanuhu je silni i sveznajući, on sve zna. Kada je u pitanju ovo Allahu tebareke ta'ala sveznanje, želio bih malo da približim ljudskim umovima Allahu tebareke ta'ala znanje. Čovjek čuje ove riječi, čuje da Allah dželle šanuhu sve zna. A da li zastane na ovim riječima, pa se zapita za opsežnost Allahovog tebareke ta'ala znanja. On je sveznajući. Šta to znači? On sve zna. On zna i šta mi tajimo u svojim grudima. On zna šta mi javno iznosimo. On zna šta mi učinimo u javnosti, šta učinimo u tajnosti. On je sveznajući. Nemoj misliti da se može išta desiti da to naš gospodar ne zna. Ništa se ne može desiti da to naš gospodar ne zna. Jedne prilike Umar ibn Khattab radijallahu ta'ala anhu je prolazeći ulicama Medine u vrijeme kada je bio namjesnik naišao pored jedne kuće gdje su majka i kćerka pripremale mlijeko za prodaju. Pa majka savjetuje svoju kćerku da malo doda vode u mlijeko da napravi prevaru. Da malo doda vode da bude malo više mlijeka prilikom prodaje. A kćerka to odbija i neće to da uradi. Pa kaže, majka, ne bi ti Omer. Kaže, ali vidi gospodar Omerov. Ne vidi Omer. Omer ne vidi da ćemo mi dodati mlijeko. Omer je halifa pa bi mogao da izrekne šerijatsku kaznu za to. Da poduzme mjere za to. Za prevaru, jer se ne smije varati. Teško onima koji primjeri zakidaju, privaganje zakidaju. Pa kaže ova bogobojazna žena, kćerka, kaže, vidi gospodar Omeru, vidi Allah Želešanu. To se svidjelo Omeru radi Allahu ta'ala anhu i oženio je svoga sina upravo tom djevojkom. Zato što je vidio bogobojaznost. Znao, ova djevojka je znala da ne smije da vara radi Allaha tebareke ta'ala. I ako nas niko od ljudi ne vidi, moramo znati da nas vidi gospodar ljudi. Da nas vidi uzvišeni Allah Želešanu i da ništa ne smijemo sakriti. Mi ćemo se sprečavati, stidit ćemo se pred ljudima, prikrit ćemo neke stvari, sakrit ćemo od ljudi, jel tako? Međutim, mora nam biti na umu i moramo znati da nas naš gospodar vidi. A najpreći koga se trebamo stiditi je upravo naš gospodar. I ništa ne možemo sakriti. I kada smo sami,
Kada smo sami u prostoriji, moramo znati da nas Allah Đelešanu vidi. On je sveznajući. Naš gospodar zna koliko ima listova u gori. On zna koliko ima travke na zemlji. On zna koliko ima zrnivlja na zemlji. Naš gospodar zna koliko ima dlaka na našoj glavi. Naš gospodar je sveznajući. Ništa se ne može promakiti, da naš gospodar ne zna. On sve zna. Sve zna i ono što je bilo i ono što se zbiva i ono što će biti i ono što bi bilo, kad bi bilo, kako bi bilo. Naš gospodar sve zna. Znači, nema ni jednog detalja da naš gospodar ne zna. Kad kažemo sve znajući, on sve zna. Ništa mu nije tajna. Ne možemo ništa sakriti od našeg gospodara. I ovu stvar moramo imati na umu prilikom činjenja dijela. Kada znamo da naš gospodar zna svaki detalj, onda ćemo se truditi da uradimo ono sa čime je naš gospodar zadovoljan. On je silni i sveznajući. Moramo znati da naš gospodar je silni, da je on u mogućnosti uraditi šta on hoće. Ali on ljude ostavlja do roka određenog. On je moćan. On je svemoćan. On je sveznajući. On je silni. Allah tebareke ve teala je vladar svih vladara. Allah dželle šanuhu je gospodar svjetova. Ljudi i ne znaju veličinu svoga gospodara, pa mu zbog toga i grijehe čini. Jer da su spoznali veličinu svoga gospodara, zaista bi se sustegli od griješenja i sustezali bi se od griješenja. I nakon pogreške požurili bi da zatraže oprost od uzvišenog Allaha dželle šanuhu. Jer čovjek ako ne zna da je pogriješio, kako će se pokajati? Čovjek kada zna da je pogriješio, požurit će da zatraži oprosta od uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. I naravno, kada zna za moć i silu uzvišenog Allaha Želešanu, da je on sveznajući, da je on taj u čim rukama se nalazi sve, on će onda robovati uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala na način na koji mu istinski i treba robovati. Allah Želešanu je silni i sveznajući. I nemojte zaboraviti da naš gospodar zna sve. Da zna sve. I ono što je bilo, i ono što se zbiva, i ono što će biti, i ono što bi bilo, kad bi bilo, kako bi bilo. Znači, i pretpostavku, ako bi se nešto desilo, naš gospodar je o svemu tome obaviješten i on sve zna. وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِهِ وَالْأَرْضُ جَمِيعًا قَدْبَتَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Oni ne poštuju Allaha onako kako ga treba poštovati. Wama qadarullaha haqqa qadri. Oni ne poštuju Allaha onako kako ga treba poštovati. Wal ardu jami'an qabadatuhu yawm al-qiyamah. A cijela zemlja će u zahvatu njegove ruke biti. Wal ardu jami'an qabadatuhu yawm al-qiyamah. Cijela zemlja će u zahvatu njegove ruke biti. U qabdi. U jednom zahvatu ruke, zahvatu šake. والارض جميعا قبضته يوم القيامه اتيلا زمنا شو زاهرت نيغوي روكي نيغوي روكي بيت والسماوات مطويات بيمينه انا بس تش سموتاتي سويوم دسنسو الله جل شانه هو نبسا يكو فيديمو تو سيل تو فيليكو زدانيه الله جل شانه هو تش سموتاتي سويوم دسنسو موج اي سيلا اوزيشنو الله تبارك وتعالى. A naglašavam i podsjećam da svojstva uzvišenog Allaha dželešanu ne poredimo sa svojstvima njegovih stvorenja. Kaže Allah tebareke teala: "Vama qadara Allahu haqqa qadrihi, wal ardu jami'an qabadatuhu yawm al-qiyamah, was samawati matwiyatun bi yaminihi." Oni ne poštuju Allaha onako kako ga trebaju poštovati. A cijela zemlja će u zahvatu njegove ruke biti, a nebesa će svojom desnicom smotati. Allah dželle šanuhu će nebesa svojom desnicom smotati. To je sila i moć našeg gospodara. On je svemoćni, silni, sveznajući. Zato ga trebamo robovati. Trebamo shvatiti da ništa ne možemo uraditi, a da to naš gospodar ne zna i da on nije u stanju mogućnosti da nas kazni. Zašto se čovjek ne okreni oko sebe? Zašto ga ponese i meta koji mu je dao uzvišeni Allah? Zašto ga ponese zdravlje koje mu je dao uzvišeni Allah? Zdravlje ga ponese pa on misli da je on silan.